Košarkaški klub Stara Pazova i ove godine organizuje tradicionalni turnir u basketu na kome će učestvovati seniori i mlađe selekcije. Turnir će se igrati na košarkaškom igralištu pored sportske hale u ulici Branka Radičevića, a za radio televiziju Stara Pazova ga najavljuje Stefan Andrić. Kao i svake godine, ispred košarkaškog kluba Stara Pazova organizujemo tradicionalni turnir u basketu 3x3, ovdje kod nas u Staroj Pazovi na crvenom terenu. Imamo kategorije mlađe i za seniore. Mlađe kategorije su godišta 97. 98. 99. 2000. 2001. 2002. i mlađe. Za seniore prijavilo se dosta ekipa, svake godine dolaze najbolji basketaši da igraju ovdje kod nas na crvenom terenu. Prva nagrada je 100.000 dinara. Za mlađe kategorije imamo vredne robne nagrade. Igra se po FIBA-inim pravilima. Svako ko je igrao u posljednje dvije godine basket zna koja su to pravila. Turnir počinje sutra 14.8. i traje do 16.8. znači od petka do nedjelje. Svaki dan od 17 časova igraće mlađe kategorije do 19 časova, a od 19 časova igraće seniori. Turnir traje do 11 časova uveče.